Prošle nedelje odjeknula je vijest da je naš sugrađanin, državljanin Crne Gore, Zvezdan Begić uhapšen u Buenos Airesu i da je član grupe Pink Panteri. Ovo je sve podgrijalo priče o njima. Vidjeli ste da se i svjetski mediji već decenijama bave ovom grupom. Mi ćemo o ovoj grupi pričati sa gospodinom Dejanom Boljevićem, VD načelnikom Odsjeka za međunarodnu operativnu suradnju. Jesam li ovo dobro rekao? Skoro dobro. Treba da kažemo još Interpol, Europol, Siren, sve institucije koje se također bave. Dobro vam jutro i dobrodošli prvo. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali. I brojni svjetski mediji i naši često vole da kažu ili napišu da su Pink Panteri nekako nastali u Crnoj Gori, da je ovo, da ne kažemo, postojbina te grupe. Da li je baš tako u policijskim evidencijama? Pa prije nego što bih odgovorio na vaše pitanje, dao bih kratku informaciju, uvodnu informaciju o samom projektu i odgovor će se sam nametnuti. Znači, Pink Panther je Interpolov projekat koji je formiran da obuhvati jedan specifičan modus operandi gdje je zajedničko svim izvršiocima krivičnih dijela razbojništava da potiču sa teritorija zemalja bivše Jugoslavije. Tako da ne može stojati ta klauzula da je Crna Gora postojbina tih kriminalnih grupa, već smo samo jedna od država odakle potiču ovi izvršioci. Kada uzmemo statističke podatke tokom Interpolovog Pink Panther projekta, možemo vidjeti da je oko otprilike 600 lica obuhvaćeno i obrađivano u ranijem periodu, a što se tiče crnogorskih državljana, to je neki broj od 50 do 60 lica. Tako vidimo i statistički da ne možemo reći ni da prednjačimo u tim brojkama, ali mogu reći da su naše kriminalne grupe koje su poticale sa ovih područja bile veoma aktivne na teritoriji ne samo Europe, već i svijeta, tako da su sigurno bile u fokusu interesovanja. Također, na ovu temu bitno je napomenuti da je Interpol 2016. 17. godine zbog raznih promjena u tom periodu koje su se dešavale i nekih novih prijetnji koje su u tom momentu prijetile i Europi i svijetu, tipa terorizam i strani borci i tako dalje, ukinuo ovaj projekat, ali negdje je u tom periodu i Europol formirao svoj projekat koji se zove Diamond, tako da je navedena tema ipak obrađena, nije ostala nezavršena i nepokrivena, s tim što je Europol obuhvatio komplet kriminalne grupe, ne samo sa područja bivše Jugoslavije, već sa teritorija svih zemalja članica, plus sa teritorija zemalja kojima je potpisan operativni sporazum, kao što je u ovom slučaju Crna Gora. Koliko dugo postoje i osim bivše Jugoslavije, iz kojih još zemalja su se uključili tu članovi? Kriminalne grupe koje su vršile krivična djela po ovom modusu, znači da potiču sa teritorija bivše Jugoslavije, oni su počeli vršiti krivična djela negdje početkom 2000-ih godina, s tim što su se krivična djela intenzivirala od 2004. 5. 6. i tako dalje. Samim tim, Interpol uvidio taj gorući problem i 2007. godine kreirao navedeni projekat gdje je okupio sve zainteresovane zemlje za jednim stolom radi što efikasnije borbe i sprečavanje ovog fenomena koji je u tom momentu na izgled bio na rešenju. Možemo reći da je njihov modus operandi veoma specifičan? Pa jeste, veoma je specifičan i kao što smo vidjeli u vašem prilogu prije par trenutaka, reklo bi se da to rade sa jednom nevjerojatnom lakoćom. Što u suštini nama samo izgleda, vjerovatno iza svega toga stoji jedna velika organizovanost i jako duge pripreme. Da. Ipak su organizovana grupa. Jeste, znači u suštini ne radi se o jednoj. Iako nemaju hijerarhiju sa tog stanovišta. Ne bih se složio da nemaju hijerarhiju. Možemo reći da nemaju... U odnosu na neke druge. Rekao, u suštini tu se radi o više različitih kriminalnih grupa. Znači, to nije jedna kriminalna grupa pa da ima hijerarhiju gdje je jedan glavni.
nego se radi o više različitih kriminalnih grupa koje uopšte među sobom određene nemaju nikakvih kontakata. Pa je Interpol obuhvatio to jednim projektom. Znači, mi u policiji volimo da prvo identifikujemo protivnika, da mu damo ime i onda nam je mnogo lakše da se borimo protiv te prijetnje i te opasnosti. Tako i u ovom slučaju. Znači, radi se o različitim kriminalnim grupama. Kriminalne grupe su u određenim situacijama čak i ad hoc formirane za konkretno djelo i nakon toga se rasformiraju i tako dalje. Pojavljuje se dosta različitih krivičnih djela gdje imamo iste pojedince, a da se ostali članovi miniju, imamo iste organizatori i tako dalje. A kad se i vidi sami način vršenja krivičnog djela i analizom rasvijetljenih krivičnih djela do sada, vidi se da su imali izuzetnu hijerarhiju, organizovanost. Svaki član kriminalne organizacije je imao tačno, precizno definisanu svoju ulogu kako u pripremnoj fazi, tako tokom izvršenja i nakon izvršenja krivičnog djela. Riječ je o spektakularnim pljačkama, znači ono što gledamo na filmovima. Veliki su i budžeti pripreme svih tih akcija. Pa vidite, u svemu ovome je spektakularno jedino to što je odnešen veliki plijen, odnosno što je nakit koji je otuđen tom prilikom izuzetno visoke vrijednosti. Radi se o dijamantima, skupocjenim satovima i vrijednost je uglavnom uvijek veća od 100.000 eura. Iako i sami izvršioci ne dobiju naravno kompletan iznos od tog plijena, već 10-20% ne više. Što se tiče interesovanja javnosti, jer ste pomenuli da je spektakularno, jeste, izuzetno je veliko interesovanje javnosti. U prethodnom periodu dosta renomiranih televizijskih kuća iz svijeta radilo emisije o njima. Imamo znači Kanal Plus iz Francuske, BBC, B-Sky-B, imamo također jednu japansku televiziju i tako. Interesovao se i novine razne, New Yorker iz Amerike i tako. Jeste, veliko interesovanje bilo za njih. Jer su pojedine pljačke bukvalno odrađene i u sred bijela dana i na nekim pozicijama, na nekim čuvenim tržnim centrima, svjetski poznatim skverovima. Tako da jeste, u svom radu i tokom planiranja izvršenja krivičnih djela možemo reći slobodno da su bili izuzetno inovativni i da su možda određene načine i oni sami izmislili, tako da kažem, posebno situacija kada su ušli sa vozilima u tržni centar gdje se uopšte nije u tom prilikom izgradnje tržnog centra i pripremanja što se tiče bezbjednostnih protokola nije razmišljalo o tim stvarima da će neko ući kolim u tržni centar, te su odmah nakon toga postavili barijere tako da se više ne može ući kolima u tržnom centru, ali može motorima, je li tako? Tako je, znači uvijek se smisli nešto novo. Uvijek se smisli nešto novo, jesi. Krenulo se sa dijamantima, pa satovi, međutim onda se došlo do umjetnina koje se traže godinama, decenijama nekih od najskupljih, recimo, dijela pojedinih svjetskih poznatih slikara. Da, nisu oni bazirani konkretno na dijamante ili na umjetnine ili na satove. Oni su jedna organizovana kriminalna grupa kojima je osnovni cilj sticanje nezakonite dobiti i bogatstva, tako da su i svoje krivična djela bazirali na tom principu. Šta su dato u momentu može najlakše realizovati. I da imaju informaciju šta u tom momentu može da se i vjerovatno lako proda. Što se tiče umjetnina, određene umjetnine su i povraćene. Bila je ta spektakularna i akcija u Srbiji prije par godina, ali također imaju umjetnina kojima se još uvijek nije ušlo u trag. Koliko novo doba tehnologije pomaže ili odmaže u svemu ovome, policiji? Da se sve to rasvijetli, da se, kao što ste rekli, vrate umjetnine ili... Pa nova tehnologija svakako pomaže policiji, međutim više pomaže izvršiocima krivičnih djela jer je njima dostupnija. Zbog toga što... Vidite kako su stručni i prate sve to. Jeste, prate i danas je na internetu dostupna informacija o maltene svemu, tako se možemo veoma brzo informisati o bilo kojoj temi, o bilo kojoj tehnici. Policija kad želi svi ostali organi gonjenja da obnovi svoju tehniku i tako dalje, to je malo komplikovana procedura, pa onda imamo razne druge formalnosti, zakonske barijere, tendere i tako dalje.
I kad sve to realizujemo, negdje u međuvremenu ta tehnologija je zastarila i onda odmah moramo da pređemo na drugi korak. Dok izvršioci krivičnih dijela nemaju te probleme, oni samo uzmu, kupe i ne oskudijevaju materijalnim sredstvima za tu tehnologiju. Smatraju se nekim novim modernim Robin Hoodovima koji uzimaju od ljudi koji imaju previše. Da li je to baš tako? Pa ja ne bih njih upoređivao, ni njih ni bilo koje druge izvršioci krivičnih dijela sa bilo kakvim mitskim ličnostima, jer time dajemo na značaju i možda negdje opravdavamo zločin, što svakako mi kao društvo ne smijemo da dozvolimo, jer bi to definitivno poremetilo naše nove generacije koje dolaze i sisteme vrijednosti. Oni su izvršioci krivičnih dijela koji su utvrdili da bi se tim krivičnim dijelima u tom momentu mogli baviti i sa jednim osnovnim ciljem, kao što sam rekao, sticanje nezakonite dobiti i bogaćenja. Šta je to po ovom što je javnost i medije, cjelokupnu javnost, fasciniralo u njihovom, ako možemo reći, radu, u svemu tome što smo vidjeli u svim tim scenama? Pa radu, dobro ste rekli, jer to je njihovo zanimanje. Oni su u suštini kriminalci od karijere, kako mi to u policiji kažemo. Uglavnom, mnogi od njih su imali potpuno drugačije priče u prethodnom dijelu života. Od vrhunskih sportista do... To je tačno, neki zaista jesu vodili jedan totalno drugačiji život, ali to je baš jedan mali dio i procentualno je u odnosu na kompletan broj lica zanemarljiv. U suštini, uglavnom su svi kriminalci od karijere koji su počinjali sa nekim lakšim krivičnim dijelima, posebno sva ova lica koja dolaze iz Crne Gore, znači svi su registrovani u prethodnom periodu kao izvršioci krađa, teških krađa i drugih sitnih krivičnih dijela i negdje su uvidjeli da za isti rizik mogu da pribave mnogo veću imovinsku korist u inostranstvu i to ih opredijelilo zbog čega nisu vršili krivična djela ovdje kod nas u Crnoj Gori, nego u inostranstvu. Da li postoje grupe koje pokušavaju da ih imitiraju i ovdje i po Evropi? Postoje grupe, to svakako nije zaštićeno autorsko pravo. Trenutno možemo reći da krivična djela koja su izvršena na ovaj način od strane lica sa teritorije bivše Jugoslavije je u opadanju. Međutim, uzlaznom putanjom idu krivična djela izvršena od strane kriminalnih grupa sa teritorije istočne Evrope. I oni su obuhvaćeni drugim projektom. Znači, tu su prije svega Ukrajina, Rusija, Litvanija. Znači, zemlje iz istočne Evrope trenutno vrše krivična djela na skoro isti scenariju. Neke su više uspješne, neke su manje uspješne, ali to je jednostavno modus operandi koji će uvijek postojati. Da li naš MUP i koliko osoba trenutno potražuje? Konkretno zbog ovih krivičnih dijela Crna Gora ne potražuje nijedno lice, odnosno ne postoji nijedna naša međunarodna potjernica. Međutim, imamo određena saznanja da neka lica koja potražuju druge zemlje da se mogu nalaziti ovdje u Crnoj Gori. Takvih je par lica, za neka smo već utvrdili da nisu na teritoriji Crne Gore, a da bi neka mogla biti, tako da su određene provjere uvijek u toku, prikupljaju se podaci, razmenjuju sa inostranim partnerima. Veoma je bitno u ovom momentu istaći da Crna Gora ne izručuje sopstvene državljane zbog izvršenih krivičnih djela u inostranstvu, sem ukoliko sa tim zemljama ima potpisan bilateralni sporazum o izručenju sopstvenih državljana. Što se tiče zemalja Evropske unije, takve su samo dvije zemlje, znači Italija i Hrvatska, tako da u tom pogledu možemo samo sarađivati sa te dvije zemlje. Kakva je procedura ukoliko u Crnoj Gori bude lišen slobode strani državljanin, a član ove grupe ili... Procedura je skroz ista kao i za bilo koje drugo lice koje se liši slobode u Crnoj Gori po međunarodnoj potjernici. Znači, licu se prvo potvrđuje identitet, privodi se sudiji za istragu, sudija za istragu saslušava lice i određuje mu uglavnom ekstradicioni pritvor. Država koja potražuje lice dužna je da u određenim rokovima dostavi zahtjev. Vijeće suda
dostavlja odluku o tome, odlučuje, dostavlja odluku ministarstvu, otvara rješenje ministarstvu pravde i na kraju ministarstvo pravde donosi odluku da li će lice biti izručeno ili neće. Nakon što ministarstvo pravde donose rješenje kojim se dozvoljava izručenje, imaju također rokovi i to lice se izručuje zemlji koja ga potražuje. Dogovara se u bilateralnom razgovoru, vrijeme, mjesto i to se realizuje. Jeste li zadovoljni trenutnom saradnjom sa policijama iz regiona i evropskim i može li to ići na još veći nivo? Zadovoljni smo saradnjom, imamo izuzetno blisku i korektnu saradnju i prije svega povjerenje koje je u ovom poslu negdje najbitnije, jer u određenim situacijama ne može se sve odmah formalizovati, tako da negdje je bitno da poznajemo naše kolege. Da li povjerenje znači da su informacije na sigurno, da tako kažemo, i da je kompletan taj proces zatvoren dok ne dođe do... Mi se nadamo i idemo u tome smjeru da ojačamo, mogu sad pričati u ime Crne Gore, da ojačamo naš sistem tako da ne dolazi do odliva informacija, a ukoliko do toga dođe da ipak na pravi način reagujemo kako bi to preduprijedili za neke sljedeće slučajeve. Na kraju pitanje koje ne možemo izbjeći. Koliko je korona uticala na vaš rad, na promjenu načina rada i koliko je uticala možda na plus ili minus u činjenju krivičnih djela u ovom periodu pandemije? Pa kao i u svakoj sferi, korona se sve dočekala nespremne, bez upozorenja, tako je njen uticaj je bio izuzetno velik. Evo, u prethodnom pitanju sam odgovorio. Nemamo više tih mogućnosti da se srećemo s našim kolegama. To su uglavnom sada neke videokonferencije i telefonski razgovori. A što se tiče samih krivičnih dijela, imovinski delikti su negdje u opadanju i možemo reći da se negdje kriminal, organizovani kriminal čak prebacio na internetu, tako da nas sad u nekom većem obimu vrijedi čekaju neke nove opasnosti od raznih prevara. Svjesni smo u medijima da uvijek izađe informacija da je neko prevaren zbog ovoga, zbog onoga. I trgovina se nekako preselila na društvene mreže. Trgovina se preselila skroz i samim tim negdje smo svi izloženi internetu. Nemamo svi ista znanja i ne poznajemo tu sferu, tako da negdje i ne vodimo računa o svojim ličnim podacima i podacima o kreditnim karticama na pravi način, tako da je to izuzetno ovih dana zastupljena tema. Također imamo i nove pojavne oblike krivičnih djela, falsifikovanje vakcina, lijekova, medicinske opreme i baš u vezi sa tim Interpol je nedavno sačinio jedan izvještaj koji je više kao upozorenje zemljama članicama na tu goruću opasnost, na to što nas može sve zadesiti u tom pogledu. Te smo s istim informisali Ministarstvo zdravlja i Agenciju za lijekove da budu na oprezu, da naučimo na tuđim greškama. Hvala vam što ste bili naš gost i što smo makar zagrebali ovu temu i ovo na kraju pogotovo rekli i upozorili na vrijeme da se susrećemo sa još nekim novim vidom, da kažemo, kriminala. Hvala vam još jednom. Hvala što ste me pozvali.